Ni na peti poziv za prodaju imovine Novoteksa nije dostavljena ni jedna ponuda, pa je i današnja licitacija propala. Nova će se održati krajem aprila, a početna cijena bit će 70% od 5.065.000 maraka, koliko je ranije procijenjena imovina novog pogona Novoteksa. Nema zainteresovanih kandidata ni danas i na osnovu odluke Skupštine poverilaca od 1.10.2013. godine mi ćemo sačiniti novi oglas koji će biti objavljen u Glasu Srpske i sljedeća licitacija će biti zakazana 29. april. U bivšim pogonima Trebinjskog Novoteksa danas nije bilo radnika i proizvodnje, a stečajni upravnik Lazar Đurđević najavljuje da će uskoro raskinuti ugovor o zakupu sa firmom Imex International vlasništvo Milene Janković, jer nije izmirila obaveze za zakup mašina i prostora. Vlada je prema našim saznanjima napokon smijenila Dragana Vučetića sa funkcije direktora Nikole Tesle. Zakupio je Imex International RS. Mi smo već prije više od mjesec dana obavijestili zakupoprimca da nam isplati dug i da se iseli, međutim on do danas dana nije se iselio. Mi smo mu dali još oko 20 dana i koliko danas će naš punomoćnik, advokat Jugo Milanović, podnijeti tužbu za iseljenje i za plaćanje duga. Oni nama ne plaćaju dug, već sad imaju 17.000 maraka dužni. Ali jeste upoznati da je gospodin Vučetić smijenjen sa mjesta direktora Nikole Tesle? Nisam upoznat, ali da vam kažem pravo da me to ne interesuje. Ja moram raditi svoj posao. Od samog osnivanja Nikole Tesle i imenovanja Dragana Vučetića, mi smo upozoravali na mnoge sumnjive milijonske poslove u Hercegovini u kojima je učestvovao savjetnik predsjednika Republike Srpske. A sigurno je da Vučetić snosi ogromnu odgovornost zbog neispunjenih planova i obećanja, velikih dugovanja i problema u kojima se nalazi novi tekstilni pogon u Bileći.